taj konkurs kao i poziv obuhvata najrazličitije oblike umetnosti, dakle i audiovizuelnu, izvođačku, i vizuelnu, i digitalnu, dakle i savremeni izrazi, kulturno nasleđe, i ples, i film, i arhitekturu, i dizajn, dakle bukvalno sve što može da vam padne na pamet, tako da su svi dobrodošli da se prijave na taj konkurs, mogu da se prijave i fizička i pravna lica, odnosno i slobodni umetnici i udruženja, a konkurs je otvoren do 24. jula.